Dobrodošli, ovo je BDC Info sedmica. Izborna komisija Brčko distrikta izašla je sa rezultatima glasanja u distriktu. Oni su još uvijek preliminarni sve dok ne bude izvršena kontrola izbornih rezultata. Kada su u pitanju glasači sa entitetskim državljanstvom Federacije Bosne i Hercegovine, ukupan broj potpisa na izvodu iz centralnog biračkog spiska je 13.410. Nevažećih glasačkih listića je 1048, važećih 12.362. U nastavku donosimo rezultate za stranke i pojedince koji su osvojili preko 1000 glasova. Kada su u pitanju rezultati za člana predsjedništva, situacija je sljedeća. SBB Fahrudin Radončić, Radončić Fahrudin ima 1105 glasova. SDA stranka demokratske akcije, Džaferović Šefik 3375 glasova, SDP Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine Bećirović Denis 1777 glasova, HDZ Bosne i Hercegovine Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine Čović Dragan 2495 glasova, Demokratska fronta Komšić Željko 2410 glasova. Rezultati za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine su sljedeći. Koalicija okupljena oko HDZ-a BiH dobila je 2440 glasova, koalicija okupljena oko DF-a 1409 glasova, SDA je dobila 3259 glasova, SDP BiH 1562 glasa. Iz HDZ-a BiH najviše glasova je dobio Pero Gudeljević 1698, dok je Devla Baraković iz SDA dobila 1795 glasova. Svi ostali kandidati su dobili ispod 1000 glasova. Za parlament Federacije Bosne i Hercegovine rezultati su sljedeći. Opet ćemo krenuti od koalicije HDZ BiH, HSS, HKDU BiH, HSP, HNS, HSP, dr. Anto Starčević BiH, HDU BiH, HSS, RS, 2231 glas. DF, GS, Željko Komšić BiH pobjeđuje 1170 glasova. SBB, Fahrudin Radončić 1068 glasova. SDA, stranka demokratske akcije 3057 glasova. SDP, Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine 1409 glasova. Pojedinačno po kandidatima najviše glasova su osvojili Senad Osmanović iz SDA 2089 glasova, Delfa Dejanović iz HDZ-a BiH 1601 glas i njen stranački kolega Šimo Filipović 1173 glasa. Kada je u pitanju opcija Republika Srpska, potpisan izvod iz centralnog biračkog spiska broji 11.530 glasova, nevažećih glasačkih listića je bilo 966, a važećih 10.564. Za predsjedništvo Bosne i Hercegovine rezultati su sljedeći. Savez za pobjedu i njihov kandidat Ivanić Mladen je dobio 4.194 glasa. Savez demokratskih socijaldemokrata SNSD Dodik Milorad je dobio 5808 glasova. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine SDS lista SDS NDP NS SRS 2348 glasova. Savez nezavisnih socijaldemokrata SNSD 3806 glasova. Socijalistička partija 1034 glasa, PDP Mladen Ivanić 1188 glasova. Ispred SNSD-a Siniša Milić je dobio 2602 glasa i on je jedini za ovaj nivo vlasti koji je prešao 1000 glasova. Kada je u pitanju nivo potpredsjednik Republike Srpske, rezultati su sljedeći. Savez za pobjedu, njihov kandidat Govedarica Vukota je dobio 4032 glasa. Opet Savez nezavisnih socijaldemokrata Cvijanović Željka je dobio 4694 glasa. Evo rezultata i za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Savez nezavisnih socijaldemokrata SNSD 2687 glasova, Srpska demokratska stranka SDS RSS 2024 i Socijalistička partija 1694 glas. Po kandidatima Savez nezavisnih socijaldemokrata SNSD Đorđa Kojić je dobio 1735 glasova. Ispred Socijalističke partije Kokanović Zoran 1061 glas. Ovo su rezultati glasanja na redovnim biračkim mjestima, dok su glasovi sa nepotvrđenih glasačkih listića na brojanju u Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine.
Umeđu vremenu, nakon objavljenih prvih preliminarnih rezultata opštih izbora u Brčko distriktu, izborna komisija je na osnovu odobrenja Centralne izborne komisije u petak pristupila ponovnom brojanju glasova sa još 5 biračkih mjesta. Prethodno je u srijedu već izvršeno ponovno brojanje glasova sa 41 biračkog mjesta, kada je otvoreno ukupno 60 vreća sa glasačkim listićima. To bi po nivoima izgledalo da se otvara 6 vreća za nivo 703, 9 vreća za nivo 522, to je parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, 4 vreće za nivo 600, predsjednik i potpredsjednici Republike Srpske, 15 vreća za nivo 306, Narodna skupština Republike Srpske, 5 vreća za nivo 701, 702, predsjedništvo Bosne i Hercegovine, 9 vreća za nivo 515, parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, opcija federacije i 13 vreća nivo 402, to je predstavnički dom Federacije Bosne i Hercegovine. Dva su osnovna razloga zbog čega se je pristupilo ponovnom otvaranju vreća, a sve u svrhu da bi se pravilno objedinili izborni rezultati i utvrdili izborni rezultati. Razlog ponovnog otvaranja jeste da je kandidat u pojedinim biračkim mjestima na pojedinim nivoima imao veći broj glasova od samog političkog subjekta koji ga je kandidirao, i drugi razlog jeste da je broj glasačkih listića u glasačkoj kutiji bio veći ili manji od ukupnog broja važećih i nevažećih glasačkih listića. Vlada Brčkog distrikta okončala je 49. redovnu sjednicu i otvorila 50. Podršku je nakon duže rasprave dobio pravilnik o dopunama pravilnika o načinu utvrđivanja iznosa naknade u postupku eksproprijacije nekretnina. Članovi komisije koji predlažu vrijednosti nekretnina imali su nedoumice u određenim situacijama, što bi dopunama pravilnika trebalo biti riješeno. Primjera radi, sad treba da se radi o čišćenju vodotoka rijeke Brke. Organ koji provodi eksproprijaciju je odjel za urbanizam i on nama pošalju da je recimo zemljište šumsko, a pravilnikom nije postalo šumsko zemljište. Postalo je šumsko, može biti vezano za sjeno, tenčko drvo, ogrevno drvo. E sad, ljudi kojima se to izuzima u cilju, dakle, čišćenja rijeke Brke, su nezadovoljni cijenom, pa smo ovim pravilnikom, to je bio povod, ali ovaj pravilnik uređuje sve stvari koje nisu decidno bile navedene u postojećem pravilniku. Radi se, recimo, daleko od grobljima za ljude, životinje i ostale potrebe Brčkog distrikta, na način da je to 75% od vrijednosti građevinskog zemljišta, a do sada je to bilo 50%. I mislim da mora biti razlika između cijene građevinskog zemljišta i cijene nekog drugog zemljišta koje nije građevinsko. Direkcija je, dakle, trudila se da sačini realan pravilnik koji će vrijediti u svim slučajevima, od sada pa u buduće, i postoje ljudi, dakle, to su inženjeri određenih struka koji učestvuju u postupku ovoga definiranja vrijednosti u svrhu eksproprijacije, i njima je sada sužen prostor, dakle, da oni mogu nekakve svoje osobne interese ili bilo šta imamo to, dakle, ukinuta je skroz diskrecija, metodologija u svakom slučaju poznata, mislim da je ovaj pravilnik dobar, da na jedan poznati način utvrđuje vrijednosti zemljišta u postupku eksproprijacije. Članovi vlade distrikta usvojili su i pravilnik o ocjenjivanju sposobnosti lica u postupku ostvarivanja prava iz socijalne zaštite, a na prijedlog odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge. Ovaj pravilnik se tiče prava na stalnu osnovnu novčanu pomoć i pravo na dodatak i njegu drugog lica.
U pitanju je način ocjenjivanja zavisnosti od drugog lica. Sam pravilnik uređuje se uslovi za ocjenjivanje sposobnosti i funkcionalnog stanja punoljetnih lica i djece sa rijetkim oboljenjima u postupku ostvarivanja prava socijalne zaštite, zatim sastav i uslovi za formiranje stručne ljekarske komisije koja će vršiti u stvari samo ocjenjivanje te sposobnosti, kao i način rada stručne ljekarske komisije, kao i obrasci kojima se utvrđuje nesposobnost za rad, odnosno ocjenjivanje sposobnosti za rad i funkcionalnog stanja punoljetnih lica i djece sa rijetkim oboljenjima. Članovi vlade usvojili su i smjernice za izradu pravilnika o uslovima i načinu rješavanja stambenih problema lica u stanju socijalne potrebe. Ovaj pravilnik bi nadogradio trenutni, jasno definišući određene segmente. U prethodnom pravilniku nije tačno precizirano, odnosno nije usklađeno u kontekstu socijalne potrebe i korisnika socijalne zaštite. Zakon je jasno propisao šta je socijalna potreba i ko su korisnici socijalne zaštite. Znači i taj dio pravilnik mora se nadograditi. Ili sama dodjela stambenih jedinica koja ide maltene na jednu vrstu potpisivanja ugovora sa tri strane. Namjera je načiniti hodogram svega što se tiče postupanja u procesu dodjele na korištenje stambenog prostora licima u stanju socijalne potrebe. Održan je pripremni sastanak za narednu sjednicu Skupštine Brčko distrikta. Utvrđen je dnevni red za 34. redovnu sjednicu, tako da poslanici mogu početi raditi nakon pauze koja je prvo uslijedila zbog sezone godišnjih odmora, a potom i zbog predizborne kampanje i opštih izbora u našoj zemlji. Na dnevnom redu je između ostalog i nekoliko zakona. Izmjene zakona o premjeru i katastru nekretnina u Brčkom distriktu bih po hitnom postupku u smislu odgađanja određenih obaveza koje treba da ovaj zakon tretira. Zatim vrlo važan zakon o obrazovanju odraslih koji se jako dugo čeka u Brčkom distriktu. Također idemo sa zakonom o službenicima i namještenicima u pravosuđu Brčkog distrikta BiH u drugom čitanju i imamo zakon o izmjenama i dopunama zakona o fiskalnim sistemima i radi se o jako važnom zakonu i početku konačno primjene sistema fiskalizacije na području distrikta Brčko. Taj zakon će, očekujem, izazvati veliku pažnju poslanika, jednu dugu, iscrpljujuću i argumentiranu raspravu koja će biti u funkciji stvaranja što manjih pritisaka na one koji se bave privrednom djelatnošću, a koji nisu u mogućnosti da neke nove namete sebi, odnosno da im se novi nameti nude ili primorava i se da iste imaju obavezu, posebno kada je u pitanju nabavka fiskalnih kasa i tako dalje, pa ćemo vidjeti kako ta rješenja obezbijediti da budu ljudi zadovoljni. Prijedlog odluke o odobravanju uvrštavanja projekata na listu projekata javno-privatnog partnerstva, radi se o LED rasvjeti, konačno da krenemo sa tim projektom u Brčkom distriktu, jer mi negdje godišnje oko 2 miliona konvertibilnih maraka izdvajamo za plaćanje utroška električne energije za javnu rasvjetu. Ovim bismo obezbijedili velike uštede. Zavod za zapošljavanje Brčko distrikta i ove godine planira realizovati program samozapošljavanja. Na osnovu odluke vlade Brčko distrikta javni poziv bi trebao biti raspisan u narednih mjesec dana. Za program samozapošljavanja obezbijeđeno je 575.000 maraka. Uslovi za one koji odluče aplicirati za ovaj program su slični kao i prethodnih godina. Maksimalni iznos za firme koje će tek da budu osnovane iznosi 15.000 konvertibilnih maraka, dok maksimalni iznos za one firme koje su osnovane od početka godine pa do dana objavljivanja poziva iznosi 10.000 konvertibilnih maraka. S tim što odnos ukupnih sredstava koji se budu dijelili 90:10 u korist firme koje će tek da budu osnovane. Ovo je peti po redu program samozapošljavanja i njihovi efekti su za sada zadovoljavajući. 10.000 maraka sam dobio kao inicijalnih sredstava za nabavku mašina i opreme i naravno sve je već utrošeno za opremanje tog prostora, odnosno biznisa,
i dalje. Svakako bitno je jako da istaknem da Brčko distrikt je jedna od jedina sredina u našoj državi koja izdvaja toliko sredstava za samozapošljavanje. U federaciji, ako se ne varam, ta iznos je oko 2000, zavisi od kantona do kantona, a mislim da je Republici Srpskoj čak oko 1000 do 2000 maraka. Pored programa samozapošljavanja u privredi tokom godine bi trebao biti realizovan sličan program i u oblasti poljoprivrede, za koji je također obezbijeđeno 500.000 maraka. Unazad nekoliko godina Kancelarija za upravljanje javnom imovinom Brčko distrikta raspolagala je određenim brojem poslovnih prostora na način koji je bio osmišljen u cilju očuvanja postojećih poslovnih aktivnosti u poslovnim prostorima koji su u vlasništvu distrikta. Obzirom da su ugovori koje su zakupci imali u smislu trajanja zakupa bili nepovoljni za zakupce, vlada je to pokušala riješiti jednom odlukom kojom je zaključcima vlade uređeno kako će se tim poslovnim prostorima raspolagati, odnosno način na koji će se ti ugovori tretirati. Za jedan dio tih ugovora postoji presuda apelacionog suda koja ukazuje na to da su neke odredbe tih zaključaka u suprotnosti sa određenim propisima, tako da je naloženo distriktu, odnosno Kancelariji za upravljanje javnom imovinom, da ovim poslovnim prostorima raspolaže poštujući te propise koji su, da tako kažem, narušeni sprovođenjem spornih zaključaka. U narednom periodu Kancelarija za upravljanje javnom imovinom planira da sprovede određene aktivnosti cijeneći različite statuse pojedinih poslovnih prostora koji su tretirani zaključcima i učini sve što može da istovremeno ispoštuje propise koji se odnose na ovu materiju, a da na neki način i zaštite korisnike poslovnih prostora. Paralelno je pokrenut postupak izmjene zakona o javnoj imovini koji će tretirati ove stvari na način da omogući što povoljniju poslovnu klimu za potencijalne zakupce poslovnih prostora kako ne bismo imali konkurse koji propadaju. Poslovni prostori koji su u vlasništvu Brčko distrikta imaju nekoliko različitih statusa. Neki od njih su u sudskim sporovima, a Kancelarija za upravljanje javnom imovinom tek nakon okončanja spora može da razvija strategiju na koji način raspolagati sa tim poslovnim prostorima. Pa najkarakterističniji je možda poslovni prostor na trgu koji zauzima veliku površinu, on ima tako oko 400 metara kvadratnih, to je prostor koji je u nastavku ove slasičane piramide, on je nekako svima najupečatljiviji jer dosta bi doprinjelo gradskom životu kada bi bio zauzet, taj je poslovni prostor godinama bio u sudskom sporu i iz tog razloga njime se nije moglo raspolagati. Nažalost, takvi su propisi da kancelarija nije mogla da preuzme u posjed taj poslovni prostor, tako da njegovo stanje, očuvanost, nismo mogli da utičemo na njegovo stanje. Za ovaj poslovni prostor mi smo još u prošlom budžetu pripremili sredstva za onu osnovnu rekonstrukciju, odnosno sanaciju sve te štete koja je u međuvremenu nastala, dakle distrikt je sada u posjedu tog poslovnog prostora, pa kada nakon izvođenja radova koji su neophodni da se on dovede u neko osnovno stanje upotrebljivosti i njime će biti moguće raspolagati davanjem u zakup. Kancelarija za upravljanje javnom imovinom smatra da nakon sanacije poslovni prostor piramida bi već nakon par mjeseci mogao da bude stavljen pod zakup. Na Evropskom univerzitetu u Brčkom upriličena je svečana dodjela indeksa i prijem Brucoša, čime je obilježen i početak akademske 2018-2019. godine. Ovo je inače deveta upisna akademska godina Evropskog univerziteta. Rektor ističe da Evropski univerzitet trenutno pohađa preko 3000 studenata i da je ove godine upisano za 25% više studenata u odnosu na prošlu. Najveća zainteresovanih po pravilu za zdravstvene studije, pošto svi mladi planiraju da završe fakultet, s namjerom da bi mogli otići ka Italiji, ka Austriji, ka Njemačkoj, kao fizioterapeuti ili kao zdravstveni radnici. Također, tehnička struka je interesovana najslabiji odziv na političkim naukama. Na Pravnom i ekonomskom fakultetu je
solidan odziv, ne kao na zdravstvenom fakultetu, ali u principu dobar. Kada su već odlučili za Evropski univerzitet, mi se nadamo da su odlučili na temelju naših dosadašnjih rezultata, na temelju onoga što im mi kao univerzitet nudimo, a nudimo im zaista i odgoj, i obrazovanje, i nauku, i napredak, i mogućnost da budu jednoga dana ljudi koji će sa svojom diplomom moći naći posao u struci koju su oni sebi zamislili. Mi se prilagođavamo, mi imamo dane otvorenih vrata, svaki dan od 8 do 20. Nastojimo prihvatiti ove mlade ljude na način da oni imaju i svojih problema i svojih potreba i na kraju krajnji cilj da budu sretni, zadovoljni i kada studiraju, a i sutra kada budu radili da nam ne odlaze, jer tko će inače raditi, tko će nama davati penziju u ovoj državi. Prvi korak ka uspješnoj saradnji profesora i studenata bilo je upoznavanje i prijatan razgovor, a zatim i dodjela indeksa te prve smjernice onome šta studente čeka u ovoj akademskoj godini. Pisala sam vaspitač predškolskih ustanova jer volim djecu i smatram da ću poslije toga naći posao, a upisala sam evropski jer mi je to prilika da studiram u svom gradu. Upisala sam Evropski univerzitet zbog priznate diplome i očekivanja da ću dobiti posao. Upisala sam socijalni rad na političkim naukama. Nije teško, interesuje me i obožavam politiku. Osim kvalitetnog teorijskog obrazovanja, profesori su poručili studentima da im je zagarantovana i praktična nastava, jer Evropski univerzitet ima odličnu saradnju sa mnogim institucijama i firmama. Sve će to doprinijeti kvalitetnijem obrazovanju, a kadar koji izađe sa fakulteta svoj posao će znati obavljati na pravi i profesionalan način. Dobra vijest za one koji se još uvijek nisu odlučili koji fakultet upisati je činjenica da rok za upis nije istekao i da će trajati do kraja oktobra. Članice Udruženja oboljelih od malignih oboljenja Brčansko srce su zajedno sa Udruženjem Medicinar i uz podršku javne zdravstvene ustanove na Trgu mladih u Brčkom građanima dijelili roze, mašnice i brošure, a u povodu obilježavanja mjeseca borbe protiv karcinoma dojke. Ružičasta je tradicionalna boja djevojčica i princeza, a također je postala sinonim za karcinom dojke. U svim svjetskim kalendarima, oktobar mjesec je obilježen ružičastom bojom koja predstavlja simbol sudjelovanja i podrške u borbi protiv raka dojke. Evo danas smo tu, da naši građani su već navikli na naše aktivnosti, pa tako da nam više sad ne bježe, nego nam zaista sami prilaze da podrže našu akciju. Akciju održanu na Trgu mladih podržali su i članovi Udruženja Medicinar, koji su građanima mjerili krvni pritisak i nivo šećera u krvi, kao i rukovodstvo Zdravstvenog centra Brčko. Mogu da kažem da je vlada Brčko distrikta odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge apsolutno na usluzi svojim građanima, pogotovo u ovakvim situacijama kao što je ovo organizovano od strane Udruženja Brčansko srce. Radi se dakle osobama koji boluju od malignih bolesti i u svakom slučaju što se tiče vlade i odjeljenja za zdravstvo imaju našu apsolutnu podršku. Brčansko srce je ove godine dobilo podršku i od Udruženja ljekara porodične medicine, te će zajedno održati nekoliko značajnih akcija. Ja želim evo iskoristiti vaše prisustvo da pozovem naše sugrađanke da dođu na predavanje koje će se održati u zdravstvenom centru, gore u Domu zdravlja u našoj sali za edukaciju. O vremenu ćete biti naknadno obaviješteni, svakako će to biti u ovih nekih par dana. Isto tako želim reći da smo u dogovoru sa Brčanskim srcem organizovali akciju da radimo ultrazvučne preglede dojke, tako da su oni nama dostavili spisak od 25 žena, tako da ćemo ih mi u narednom periodu volonterski, mimo radnog vremena pregledati, čime želimo da doprinesemo ovom mjesecu borbe protiv raka dojke. Isto tako iskoristila bih priliku da u ime udruženja pozovem sve naše sugrađanke da rade preventivne preglede, da se obrate svojim doktorima porodične obiteljske medicine, da za sve nejasnoće dođu naše ordinacije, jer svrha ovog mjeseca jeste da tokom cijele godine obavljate preglede i da znate da ovo nije neizlječiva bolest ukoliko se otkrije u najranijem stadiju. Udruženje Brčansko srce i dalje nastoji da napravi ozbiljan pomak na bolje kada je u pitanju svijest građana o ovoj bolesti, njenoj prevenciji, kao i život sa ovim oboljenjem.
S ciljem da mlade ljude aktivira na pozitivan način i pruži alternativu svim nasilnim oblicima ponašanja, Međunarodna organizacija za migracije u okviru svoje inicijative i uz financijsku pomoć USAID-a podržala je projekat za teretanu na otvorenom kao i šetalište za mlade u Gornjem Rahiću kod Brčkog. U projekat za novo šetalište i teretanu na otvorenom uloženo je oko 30.000 konvertibilnih maraka. Pa vidite, što se tiče finansiranja direktno, znači to USAID finansira kompletnom iznosu, međutim mi imamo jednu obavezu u doradi toga svega, tipa ne znam, ograditi ovaj dio održavanja i to spada na teret mjesne zajednice, to je jedan minimalan dio, ali koji ne ulazi u projekat, znači projekat kompletno finansira USAID organizacije. Cilj samog projekta je zapravo aktiviranje mladih ljudi iz Gornjih Rakića i okolnih mjesta da se oko pozitivnih stvari, oko sporta, angažiraju samim i učestvuju samim promjenama u društvu. I tako je nastala ova inicijativa. Mještani Gornjeg Rahića kao najmnogoljudnije mjesne zajednice u Brčkom smatraju da je ovo jako pozitivna stvar za njih. Pa ova teretana je za mene koja je veliki plus za Rahić. Ja u ime svih omladine ovdje zahvaljujem se zato što su oni nama ovdje napravili. Jer stvarno ovo je potrebno, ovdje možemo trenirati, možemo se poboljšati. Ja kao roditelj sa ovom svojom djecom i njih dvoje sami dođu pošto smo tu u blizini živimo. Na lijepoj lokaciji, fino je urađeno, ima lijepih, interesantnih, zanimljivih stvari koje i djeca mogu da koriste, a pogotovo mladi i ovako, jel, evo, žene kao mi, ljudi, mogu da dođu, da sjednu, da se malo relaksiraju, da prošetaju. Veoma je lijepo urađeno i ovo korito, okolina je fina, tako da mislim da je jedna pozitivna stvar ovdje u Rahiću. Toliko u BDC Info sedmici. Do gledanja za 7 dana.